U toku su završni radovi na opremanju prvih 10.000 kvadratnih metara naučno-tehnološkog parka namenjenih za 3.000 studenata i 400 profesora, docenata i asistenata Fakulteta tehničkih nauka, koji će početi da koriste ovaj objekat krajem januara. Ranije inače bilo najavljeno da će studenti pojedinih smerova krenuti da od 1. oktobra pohađaju nastavu u novom objektu. Preostalih 20.000 kvadratnih metara naučno-tehnološkog parka po završetku bit će u 2020. iznajmljeni start-up i IT kompanijama. Objekat sa ukupno 30.000 kvadratnih metara koristit će Fakultet tehničkih nauka, start-up kompanije i naučni instituti čiji je osnivač pokrajinska vlada. Reč je o zajedničkom projektu vlade Srbije i pokrajinske vlade vrednom 26 miliona evra. Grad Novi Sad finansira opremanje okoline parka. Pokrajina je inače formirala i preduzeće Društvo sa ograničenom odgovornošću Naučno-tehnološki park koji će preuzeti upravljanje objektom. Izgradnja Naučno-tehnološkog parka, saopšteno iz pokrajinske vlade, višestruko je značajna pre svega u domenu povezivanja nauke i privrede u oblasti informacionih tehnologija i start-up projekata.